U nedjelju uvečer, 19. aprila, još jednom je samo pukom srećom izbjegnuta tragedija na glavnom sarajevskom šetalištu u ulici Ferhadija. U centralnoj pješačkoj zoni ponovo je došlo do urušavanja dijela fasade sa jedne od zgrada. Srećom, fasada se obrušila u noćnim satima i prema prvim informacijama, u ovom incidentu nije bilo povrijeđenih. Ekipa portala radiosarajevo.ba u ponedjeljak ujutro, 20. aprila, obišla je mjesto incidenta nedaleko od Ekonomskog fakulteta, koje je bilo ograđeno trakom. Podsjetimo, ovo nije prvi slučaj obrušavanja fasada u centru glavnog grada. Nedaleko od ovog mjesta, u ulici Ferhadija, kod Vječne vatre, početkom prošle godine također je došlo do obrušavanja veće količine materijala sa predzadnjeg sprata zgrade. Tom prilikom veća količina materijala zasula je prolaznike kroz navedenu ulicu, te je više osoba direktno pogođeno komadima materijala, a ženska osoba je zadobila i teže tjelesne povrede. Sličan slučaj desio se i u novembru, a onda sredinom januara i februara, pri čemu je jedna osoba lakše povrijeđena. Incident se u februaru dogodio u blizini pijace Markale, a povrijeđena osoba prevezena je u kliniku urgentne medicine.